Ako je neko do sada imao nedoumice da li je DPS spreman na prelaznu vladu, premijer i šef te partije Milo Đukanović danas ih je na Cetinju potpuno otklonio. Đukanović je poručio da je prelazna vlada politički ultimatum i trik opozicije na šta neće pristati. I spremni smo da o tome razgovaramo, ali ne da podliježemo bilo kom reketu, pa ni političkom reketu. A taj reket otprilike glasi ili ćete nam dozvoliti da uđemo u vlast ili ćemo mi bojkotovati izbore. Znate, hoćete li vi bojkotovati izbore ili učestvovati na njima, to je na vama, pa odlučite. A na nama je da se odgovorno odnesemo prema povjerenju koje su nam građani dali. Premijer ipak poručuje da to ne znači da su zatvorena vrata za dijalog o uslovima za fer izbore. Govoreći o parlamentu, premijer je opet iskoristio priliku da kritikuje njegov odnos prema vladi. Optužuje Skupštinu za opstrukciju jer opozicije i SDP često donose odluke suprotne vladinim željama. Tokom ove godine bili svjedoci donošenja više propisa i odluka prema viđenju vlade suprotnih ekonomskim i nacionalnim interesima zemlje. Bez obzira što se svaka od njih pokušala opravdati demagoško-partijski političkim alibijima i lamentiranjem o socijalnoj pravdi, vladavini prava i demokratizaciji društva. Jedno od rješenja koje je parlament donio, a nije po volji izvršne vlasti, je i dopuna zakona koja predviđa doživotne naknade majkama sa troje ili više djece. Đukanović je rekao da takvi zakoni stvaraju više milijonska trošenja na godišnjem nivou u Crnoj Gori, a da su donijeti isključivo iz partijsko-političkih interesa. Ovako, sad se postavlja pitanje, ko za ovo odgovara? Onaj koji je izgubio na izborima, pa on ne odgovara ni za što. Jer će vam on reći kada ga prvi put prozovete da je on opozicija i da on nije odgovoran ni za što. Dakle, mi smo, nažalost, takvom kreativnošću, po znacima navoda, napravili jednu značajnu dozu karikaturalnosti sistema koju treba što prije napustiti. Dakle, vraćajući se onome što su standardne, tradicionalne matrice funkcionisanja političkog sistema uz puno poštovanje ustavne podjele vlasti, da bi se znalo ko za šta odgovara u ovoj zemlji. Danas se to ne zna. Đukanović je ponovio da je poziv za NATO najvrijedniji učinak države Crne Gore u poslednjih 10 godina. On je rekao da ipak postoji mnogo struktura, počev od opozicionih, koje imaju otpor prema tome. Naša opozicija ponaša da je jedino važno da bude na suprotnoj poziciji od vlade. Evo, čak sklon sam sad da vam kažem da je kojim slučajem vlada protiv NATO-a. Ubijeđen sam da bi oni bili za NATO. Premijer je odgovarao i na pitanje da li se prije nego što je Svetozar Marović uhapšen sastao sa njim i jesu li tada razgovarali o dešavanjima u Budvi i hapšenju članova Marovićeve porodice. Đukanović je odgovorio potvrdno, ali i poručio da se Ustav mora jednako odnositi na sve. Nema tu nikakvog nesporazuma, vjerujte mi, ni između Svetozara Marovića i mene. Jednako znamo ta pravila i jednako ih se pridržavamo. A razgovaramo, naravno, kada se nađemo kao prijatelji, i onome što su državni poslovi i onome što su lični i privatni porodični problemi. Ali zaista ne mislim da sada, da kažem, tu vrstu intime treba prepričavati pred javnošću. Đukanović je na Cetinju održao sad već tradicionalnu sjednicu vlade koja je bila otvorena za javnost, gdje je zajedno sa ministrima odgovarao na pitanja novinara.